Postavljanjem tabli obaveštenja za građanstvo s osnovnim podacima, podizvođač po izboru finansijera angažovanog izvođača praktično je ozvaničio početak realizacije projekta hitnih radova zaštite Paraćina od velikih voda reke Crnice kroz program pomoći Evropske unije poplavljenim područjima u Srbiji. Tretira levu i desnu obalu reke Crnice i ima više načina zaštite, počev od rekonstrukcije postojećih obala utvrda koje smo radili u ranijem periodu, izgradnje novih do montažnih elemenata, betonskih montažnih i mobilne opreme kojom će biti zatvoreni pre svega putni pravci koji se zatvaraju u momentu nailaska poplavnog talasa. Taj čitav projekat je vrlo veliki i predstavlja jedan veliki objekat i bit će podeljen u 4 deonice. Prva deonica je od ušća reke Crnice u Veliku Moravu do fabrike štofa. Druga deonica je od fabrike štofa do mosta u Nemanjinoj. Treća etapa je etapa od mosta u Nemanjinoj do autoputa i četvrta etapa od autoputa do kraja, tamo malo iznad sela Glavice. Zvanični investitor i izrađivač projekta su Srbija vode, nadležne za vodotoke prvog reda. Projekat se realizuje po posebnim uslovima u okviru kog su moguće izvesna odstupanja. Mobilna oprema će biti nabavljena po specifikaciji koja je data u samoj javnoj nabavci. S obzirom da se radi o objektu koji je u potpunosti doniran od strane Evropske unije, znači ja podvlačim da to nisu krediti, nisu banke, već u potpunosti donacija Evropske unije i mi onda moramo da poštujemo i uslove iz te donacije. Projektom rukovodi Austrijska agencija za razvoj koja je posao poverila slovenačkoj firmi Econiva uz mogućnost angažovanja podizvođača, a nadzor francuskoj firmi Safage. Javnosti je, kako se pretpostavlja, najinteresantnija druga etapa na trasi kroz sam grad. To je najproblematičnija i najkompleksnija deonica s obzirom da se radovi izvode u strogom centru grada i da obuhvata šetalište i obuhvata sam grad i praktično će doći do problema i u samom saobraćaju, bit će u jednom momentu zatvorene neke saobraćene deonice već prema dinamičkom planu koji će biti dostavljen od strane izvođača. U očekivanju kompletnog dinamičkog plana, opština Paraćin je sprovela sve neophodne poslove kako bi obezbedila realizaciju tako velikog i značajnog projekta, ispoštovala kratke rokove, ispunila sve uslove, spremna da i u buduće obavi ono što se od nje bude tražilo kako bi projektni zadaci ispunili cilj zaštite grada od velikih voda Crnice.